Poštovani uzvanici, dragi maslinari, izuzetno mi je zadovoljstvo u ime udruge prehrambenih tehnologa, biotehnologa i nutricionista Zadarske županije pozdraviti vas sve skupa na 23. Međunarodnim danima masline. Izuzetno mi je drago da smo za ovu manifestaciju skupili 120 uzoraka maslinovih ulja iz svih primorskih županija. Imamo uzoraka iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Državna tajnika ministarstva poljoprivrede gospodina Šima Mršića da nam uputi nekoliko riječi. Pitanje maslinarstva u Hrvatskoj, iako smo mediteranska država, nažalost ne proizvodimo dovoljno maslina i posljedično maslinovog ulja za svoje potrebe, a isto tako i potrošnja maslinovog ulja, barem po onim statističkim podacima, od 2 litre po stanovniku je negdje na polovici potrošnje na razine Europske unije. Mi koji su najbolji želim da ostanu na toj razini, a svima vama koji ste malo niže želim da se popravite, nikako da idete prema dolje. Hvala vam lijepo. Naravno da mi je drago da sam ovdje, ja sam inače skromni maslinar, ne neki ozbiljni, ali dobro, za familiju uvijek se nešto nabere, pa to je sasvim dovoljno. Žao mi je da već drugu godinu ovu manifestaciju moramo držati u ovim skromnim uvjetima i da ne možemo je zaista onakvu kako je dolikuje održati. Nadam se da, bez obzira na to da maslinari i dalje prate, imaju edukaciju svoju i sve ono ostalo što ide u sklopu naše manifestacije. Naravno, mi nismo niti ovu manifestaciju, koja inače je bila u sklopu Dana županije, nismo je ni takovu mogli održati u sklopu, jer nismo imali niti dane županije ove godine. I uspješan poduzetnik nastavio je obiteljsku tradiciju bavljenja maslinarstvom. Korak je u maslinarstvu našeg područja ostvario je diplomirani inženjer Mladen Vojković, a njegov posao nastavio gospodin Mario Ljubičić, koji je svojim nesebičnim radom i stručnim znanjem postavio temelje suvremenog maslinarstva na prostoru Zadarske županije. 16 godina zaradio je prvu dnevnicu kao rezač maslina. Na maslinarskoj manifestaciji Peljuzica u Sukošanu 2020. godine osvojio je titulu šampiona.